Važna je informacija za sve one koji su ljubitelji primorskih manifestacija da će i ove godine biti održana Petrovačka noć 3. septembra i da nastupaju Van Gogh i Artan Lili. Šta će se sve još dešavati, koje lokalne specijalitete će moći da probaju zainteresovani, u kakvim sportskim zapravo disciplinama će moći da se oprobaju, razgovaram sa Nikolom Kraljem koji dolazi iz lokalne turističke organizacije. Dobro jutro i dobrodošli, Nikola. Dobro jutro vama i svim vašim gledocima. 3. septembar, još jedna Petrovačka noć. Kada počinje koncert Van Gogha? Tako je, 3. septembra imamo Petrovačku noć. Nakon 2 godine pauze uslijed svima poznate pandemije koronavirusa, napokon se vraćamo manifestacijama, tako i ovoj tradicionalnoj manifestaciji u ovom dijelu naše opštine. Rekli ste, program kreće od 16 časova kada ćemo imati sportske igre koje uključuju već tradicionalnu vuču konopa i plivanje. Također, nakon toga od 17 časova imamo i bogat program za naše najmlađe sa animatorima. Tu će biti face painting, brojne igre i zanimljivosti za djecu. Nakon toga imamo spremanje lokalnih tradicionalnih specijaliteta, makarula i ribe koji će realizovati udruženje Širuni, udruženje žena Budve, kao i udruženje kuvara sa srednjoškolcima iz Budve. Nakon toga imamo defile i koncert naše gradske muzike, a od 21 čas kreće i glavni program, počevši sa našim lokalnim bendom Jack Lupinom. Nakon toga ima Marta Lili iz Beograda i regionalne zvijezde rock grupu Van Gogh. Koliki broj posjetilaca očekujete i šta govori dosadašnje iskustvo? Koliko turista i građana zapravo okupi Petrovačka noć? Petrovačka noć je već poznata manifestacija koja je prepoznata ne samo naravno u Budi, već i u svim gradovima u okruženju, kako i u Crnoj Gori, tako i u zemljama regiona. Tako da mi očekujemo, kao što je to bilo i do sada, jako puno gostiju, brojne turiste koji će se, nadam se, lijepo provesti 3. septembra u Petrovacu i da će opet kod nas doći. Sportska takmičenja, vuča konopa, koliko je to zanimljivo turistima? Pa to je neka tradicionalna igra koja se održava iz godinu u godinu toko Petrovačke noći, svakako da je zanimljiva i kako našim sugrađanima, tako i turistima, i također i kao što je vuča konopa, tako i plivanje, tako da sve te neke tradicionalne igre koje vraćaju duh onog starog mediteranskog grada koji Budva ima. Zanimljivi su svakako i lokalni specijaliteti i to je nešto što svakako privlači turiste. Hoće li biti dovoljno hrane, koja je to količina i kakvi su uglavnom komentari? A naravno da će biti dovoljno. Da, što se tiče specijaliteta, već sam rekao, to će biti makarule kao i riba, odnosno širuni koje spremaju, već sam napomenuo, naši kuvari i udruženje žena kao i udruženje sportsko ribolovno društvo Širuni. Svakako da svi vole, svi se onda na taj neki način, svi sumiramo utiske o ovoj glavnoj turističkoj sezoni, jer kalendar pokazuje da se Petrovačka noć organizuje na kraju upravo glavne turističke sezone, tako da je to opet prilika da se svi nekako nakon duge turističke sezone, naporne, opet okupimo i sumiramo utiske i razgovaramo onome što je bilo tokom ljeta. Jasno. Koliko sati počinje manifestacija i šta sugerišete svima koji planiraju da dođu na Petrovačku noć? Kako da krenu, kako da izbjegnu najveće gužve i imate li problema sa parkingom? Dnevni program kreće od 16 časova, večernji sa koncertom počinju 21 čas. Svakako da Budva, kao i svako drugo turističko mjesto, ima problema u turističkoj sezoni sa parkingom, sa gužvama, ali ja savjetujem svim onima koji i po ovom priliku koristim da pozove se vaše gledalce da dođu u Petrovac 3. septembra, da krenu nešto ranije i da ne moraju jednostavno da se parkiraju na 2 metra od bine ili 2 metra od kafića u kojem će provesti vrijeme. Ima u blizini samog šetališta dovoljno parking mjesta za sve, tako da to ne vidim uopšte kao neki problem ili prepreku da dođu u Petrovac 3. septembra. Tako je, prema posljednjim podacima, više od 40.000 turista boravi u metropoli turizma. Jesu li to brojke koje su zadovoljavajuće ili ne? Prema podacima koje imamo prethodnog četvrtka, u Budi boravi nešto preko 40.000 turista.
Taj broj je očekivan, mi smo zadovoljni, hotelijeri su zadovoljni, ugostitelji su zadovoljni, izdavaoci privatnog smještaja također. Očekujemo da ćemo ovaj, da kažemo, finiš glavne turističke sezone dočekati i imati onaka kakav očekujemo. A ono što je pred nama, ta postsezona za koju svakako se trudimo da bude još bolja kako bi produžili tu sezonu, jedna od aktivnosti turističke organizacije opštine Budva i ta što ćemo tokom posljednjih dana avgusta mjeseca na našem infopunktu koji imamo na Savskoj promenadi u Beogradu, dakle nam dolazi veliki broj turista, održati jednu, da kažemo, promociju Budve kao destinacije u saradnji sa našom privredom, koja se i ovog puta odazvala tako što je dodijela vaučere kako bi privukli turiste da dođu na našu rivijeru i tokom jesenjih dana. Kakve su konkretne najave i potvrde za postsezonu? Turisti iz kojih zemalja tada planiraju upravo odmor u Crnoj Gori? Prema informacijama koje naša turistička organizacija ima, najave su dobre. Očekujemo također da se nastavi dobar trend i uspješno da bude postsezona. Očekuju se gosti upravo s onih tržišta odakle imamo direktne aviolinije. To prije svega mislim na naša tradicionalna tržišta regiona, kao i tržišta Izraela, Kazahstana, Njemačke, Engleske, tako da svakako očekujemo uspješnu postsezonu. Jasno. Sa manifestacijom Petrovačka noć, da li na neki način završavate organizovanje različitih aktivnosti i događaja ili je to zapravo samo niz koji će se nastaviti i nakon avgusta sa početkom školske godine? Šta imate po tom pitanju u planu? Petrovačka noć ove godine će biti samo početak održavanja manifestacija u septembru u organizaciji turističke organizacije Buda ili kao podrška drugim udruženjima koje rade te manifestacije u Budi. U narednom periodu imamo jazz festival također u Petrovcu koji u saradnji sa udruženjem organizujemo također u Petrovcu. Imamo dan Širuna koji će se održati prvoj sedmici oktobra. Imamo jedan sportski turnir FIBA, turnir u košarci 3x3. Također će se održati krajem septembra i Challenge Montenegro, to je trka u triatlon koja je sve popularnija i privlači jako veliki broj turista iz cijele Evrope, kako turista, tako i takmičara. Tako da Petrovačka noć samo jedan u nizu događaja koje turistička organizacija realizuje tokom mjeseca. Iz vlade su i ranije saopštili da su zadovoljni ovogodišnjom turističkom sezonom. U jednom momentu najmanje gosti u odnosu na prošlu ili tu 2019. bilo je u Budvi. Kao razlog tome isticali su nedostatak ukrajinskih i ruskih turista, te tad saopštili da je važno da se već u ovom momentu počne sa pripremom naredne turističke sezone. O čemu vi razmišljate iz lokalne turističke organizacije? Jeste li već počeli sa nekim konkretnim planovima i na koji način bi već sad mogli ući u pripremu ljeta 2023. Prije svega moram se osvrnuti na tu kako da kažem, na tu da to da je bilo u Budvi jako malo turista, odnosno da je Budva podbacila, bili su neki naslovi da je Budva podbacila. Ja razumijem da je Budva uvijek interesantna i nijedan tekst tokom ljeta ne može da se proda kao što je to da se Budva u bilo kojoj, da li je to afirmativno ili negativno, spomenu. U Budvi je turistička sezona bila onakva kakvu smo očekivali. Pored svih okolnosti pandemije, koronavirusa, rata u Ukrajini i Rusiji, nismo imali onaj broj turista koji smo negdje očekivali. Što se tiče sumiranja utisaka, ja bih sačekao kraj ove kalendarske godine, onda da vidimo gdje smo. A što se tiče priprema za sljedeću turističku sezonu, svakako da treba krenuti čim ova završi. Jer na planirati... koji način, evo da objasnim, na koji način vi pripremate ljetnu turističku sezonu? Šta može lokalna turistička organizacija da uradi? Koji je to vid promocije? Kakvi su zapravo efekti takve promocije? A što se tiče konkretno promocije, radimo digitalnu promociju koja se pokazala upravo za vrijeme pandemije i kao jedan od neophodnih vidova promocije destinacije u svim dijelovima Europe. Također imamo u saradnji sa nacionalnom turističkom organizacijom i drugim lokalnim turističkim organizacijama ćemo raditi na planu promocija na onim tržištima za koje budemo smatrali da su prioritetne. Nažalost, ove godine smo imali takvu situaciju da nacionalna turistička organizacija nije imala dovoljno sredstava za promociju Crne Gore kao destinacije. Nadamo se da će se to sljedeće godine promijeniti i da ćemo moći na više tržišta i kvalitetnije i bolje da se prikažemo. Kada su vam tržište u fokusu sada? Možemo li osvojiti nova ili se oslanjamo i dalje na region?
dominantno? Činjenica je da su u prethodnom periodu gosti upravo iz regiona činili dominantno broj gosti u Budvi. Međutim, mi smo imali ove godine značajan broj, kao što sam već rekao, gosti upravo iz onih zemalja sa kojima smo imali direktnu avio liniju, upravo kao što sam rekao, Izrael i Kazahstan. Uh-huh. Tako da u saradnji sa svim državnim institucijama mi možemo raditi na napređenju destinacije, kako na nivou Evrope, tako i opet u lokalno, odnosno na nivou opštine Budva, turistička organizacija za pripremu turističke sezone, za bolju ponudu i bolji proizvod mora da sarađuje sa našim lokalnim preduzećima. Tako je, želimo vam mnogo uspjeha i pozivamo još jednom sve zainteresovane, kako turiste, tako i naše građane, da dođu na Petrovačku noć koja će biti održana 3. septembra. Van Gogh će između ostalih nastupiti. Hvala najljepše, Nikola. Hvala vama na poslu.